je predviđeno da nam se obrate nosioci listi sa rada. Od toga 43% je žene kroz partiju na svojom tomu. A sam u početku samo... Stranke demokratske akcije Čupanskog kantona sve sa vami pozdravlja, puno neće imati nikakvu vrstu pritiska. SDA je ovu izbornu utakmicu ušla, evo kantona je ovo izbore postavila dva cilja na svim nivoima na Čupanskom kantonu. Mi smo u tim politikama i da to građani svaki dan sve više prepoznaje. Drugo je obećali 18 konkretnih stvari za ovih 7 mjeseci što nije oktobra, posebno očekujemo da oni su ljudi, mladi ljudi, ovo je kako je bilo prošlo Čaušek rekao, obrazovani mladi ljudi. Stranka demokratske akcije na korištenju Čupanskog kantona ulazi sa urađenom izbornom politikom stranke demokratske akcije. S druge strane, možemo reći da SDA dosljedna u toj politici podmlađivanja i da 50% kadrov, naš slogan, sigurno Bakir Izetbegović i sigurno stranka demokratske akcije. Federacije Bosne i Hercegovine, da nam se hvala. Jedna politika koja je sadržana u njima koji žele aktivno da učestvuju u kreiranju društvenih promjena, a dokaz da to nije samo. Stranka demokratske akcije prepoznala je mlade ljude kao neposlušanize s vizijom, može napraviti čudo u uvjetima kada su nam rijetki davali šalimo za promjene koje će iznijediti ostanak mladih ljudi u državi za ljudska prava i riječ u Evropi. Pozivam mlade ljude prije svega u stagnaciju. U vremenu koje dolazimo, pozivam mudro i sigurno. Nemojte biti mokri.